cela zemlja biće osvetljena. I posle ovoga videh drugog anđela gde silazi s neba, koji imaše moć veliku, i zemlja se zasvijetli od slave njegove. Otkrivenje 18.1. Kraj svemu je neposredno pred nama. Bog deluje na um i srce svakog pojedinca koji je spreman da primi utiske njegovog svetog duha. On šalje svoje vesnike da njegovu opomenu objave svuda i na svakom mestu. On proverava odanost pripadnika svoje zajednice i njihovu spremnost da se potčine vodstvu svetoga duha. Znanje o istini treba širiti na sve strane. Glasnici istine treba da žure od mesta do mesta, trudeći se na sve moguće načine da stanovnicima sveta prenesu opomenu, kao i radosnu poruku o spasenju kroz Gospoda našega Isusa Hrista. Merila pravde treba visoko uzdići. Duh Sveti deluje na srce svakog pojedinca i oni koji se odazovu njegovom uticaju postaće zapaljene svetiljke u ovom svetu. Takvi će se viđati svuda, kako žure da primljenu svetlost prenesu i na druge, kao što su to činili i oni posle silaska Duha Svetoga na dan Pedesetnice. I dok tako primljenu svetlost prenose na druge, oni primaju silu Duha u sve većoj meri. Zemlja će biti osvetljena slavom Božijom. Sila i moć koja će pratiti završetak ove poruke daleko će nadmašiti ponoćni poklič. Sluge Božje, obdarene snagom sa neba, lica ozarena nebeskom svetlošću i istinskom posvećenošću, nastavljaju da objavljuju ovu nebesku poruku. Mnogi će hvaliti i slaviti Boga. Bolesni će biti isceljeni, a čineće se i druga čudesa. Videće se duh takvog zauzimanja kako se manifestovalo jedino u oči velikog dana Pedesetnice. Stotine i hiljade vernika mogu se videti kako posećuju porodice i otvaraju im svetu reč Božju. Sila Duha Svetoga osvedočava srca i svuda se ispoljava duh istinskog obraćenja. Na sve strane se otvaraju vrata za objavljivanje istine. Svet izgleda potpuno osvetljen nebeskim uticajem.